Nepunu godinu od donošenja seta medijskih zakona stanje na srpskoj medijskoj sceni je značajno pogoršano. Zakon o javnom informisanju oduzeo je lokalnim samoupravama ustavom garantovano pravo da osnivaju medije. Ukoliko ne bude odložena primjena zakona, 72 medija će 1. jula, kada je zakonski rok za izlazak države iz medija, biti ugašena. Javnost u ovim sredinama ostaće bez prava na objektivno i pravovremeno informisanje, a više od 3000 naših kolega bez posla. Suprotno evropskoj tradiciji, medijski zakoni su legalizovali netransparentno vlasništvo, jer je firmama iz offshore zona dozvoljeno da posjeduju medije. Time je onemogućeno utvrđivanje prekomerne koncentracije vlasništva u medijima. Set medijskih zakona ni na koji način nije stimulisao uspostavljanje socijalnog dijaloga koji u srpskim medijima ne postoji. U privatnim medijima u Srbiji ne postoje sindikati. Poslodavci ne dozvoljavaju sindikalno organizovanje, a u strahu od otkaza zaposleni prihvataju niske i neredovne plate i nesiguran radni status. Rastu cenzura i autocenzura umjesto slobodnih. Srbija ima kontrolisane medije i sve brže klizi u medijski prekarijat. U debati o radnim pravima i slobodi medija na Balkanu, Čabarkapa je ukazala na izuzetno dobru saradnju i solidarnost sindikata u regionu i ukazala na veliku podršku koju sinoć dobija od Evropske i Svetske federacije novinara. Podsjetila je na pomoć prethodnog dugogodišnjeg predsjednika Arnea Keniga, koji je više puta dolazio u Srbiju i lično se uverio u katastrofalne posljedice privatizacije medija. Čabarkapa je upozorila da bi nastavak privatizacije uništio srpsko novinarstvo i da demokratska javnost apeluje da se to spreči.